4. minutu bio je to slobodan udarac za Partizan sa leve strane. Loptu je namestio Zoran Tošić, uputio upotrebljiv centaršut, najviši u 16 tercu Smedreva bio je defanzivac crno-belih Nenad Đorđević. Zaboravili su na trenutak odbrambeni fudbaleri Smedreva na štopera Partizana koji je glavom uspeo da savlada Rankovića. Partizan Smederevo od 34. minuta 1-0. Ispostavit će se na kraju i konačan rezultat. Tošić izvodi i ovaj korner, centaršut na drugu stativu gde skače Jovetić. Evo prilike za Crnobele, Đorđević 1-0, konačno Partizan stiže do pogotka. 78. minut susreta, Crnobeli protiv Hajduka u Kuli vode sa 1-0. Velika radost fudbalera Partizana na ovim stepenicama sa navijačima koji se nalaze na severnoj tribini stadiona u Kuli. Da vidimo kako je Nenad Đorđević postigao svoj drugi pogodak od povratka u Crnobele. U prošlom kolu protiv Smedreva je bio strelac, evo sada i protiv Hajduka. Đorđević je zbog ovog radovanja dobio žuti karton. Loptu je namestio Nenad Đorđević i već smo videli kako je Partizan stigao do pobjede. 90. minut, Partizan borac u Čačku, 1-0. Veliko slavlje gostujućih fudbalera i navijača, pobeda koja je približila Partizan šampionskoj tituli, pošto su sada večitom rivalu, s obzirom da je Crvena zvezda protiv Lučanske mladosti u subotu odigrala nerešeno na svom stadionu 2-2, pobegli 7 bodova. Thank you.